Edgar Morin, kad je reč o susretu Evrope i muslimana, on kaže: do susreta s muslimanima, prvo na Pirinejima, pa u Francuskoj, jel, kod Poitija, Liona i Bordeauxa, pa na Siciliji, Sardiniji, do susreta s muslimanima, Evropa kao Evropa apsolutno nikakvu svijest nije imala o sebi. Nikakvu svijest nije imala o sebi. I ona svoju svijest o sebi uspostavlja, uređuje i upražnjava kroz susret i odnos s muslimanima. To kaže Morin kako misliti Evropu. I onda dalje kaže: od 11. stoljeća Evropa nikad ni od kog izvana nije napadana ni ugrožavana osim od same sebe. Od same sebe. Ali kaže, bez obzira šta ko mislio, do ujedinjene stvarne istinske Evrope nikada neće doći dok Evropa ne ostvari kvalitet vojske koju imala nekadašnja Pruska, uprave i administracije i organizacije Austro-Ugarske i sistem ljudskih prava, sloboda i pravnog, državnog, ustavnog poretka kojeg je imala Osmanska Turska. Po najznačajniji francuski filozof u 20. vijeku, Jean Baudrillard, kaže, otprilike imam ga ovdje negdje, teško mi ga je naći, ali otprilike on kaže: do ujedinjene Evrope i do opstanka Evrope i do održavanja Evrope može samo doći na način da ona u sebi uništi muslimane ili da ove izbjeglice i Arape asimilira i pretvori u svoje kmetove i svoje robove. Ovo je Baudrillard pisao prije ovo 2014. i 15. kad je krenulo ovo iz Sirije, iz Afganistana i tako dalje. Sjedio sam kod profesora Schreiera iz Tübingena ovdje u Sarajevu na Adelbergovom institutu, kad kaže, znate, naš Enes Karić, on ovo multikulti, ovako, onako, univerzalno sve, a on Židom, mrtav hladan, kaže. Kaže, ovo je jako dobro, plemenito što kolege govore, to je, sve je to potrebno, čestno. Ali ideja ka je Evropi počiva na ideji pobjede nad islamom i nad muslimanima. I oni se, kaže, svete muslimanima nad onom pobjedom koju su muslimani postigli pod Alp Arslanom 1071. godine, i kaže, malo im je bilo što su pokrenuli 10 križarskih ratova, oni tu ideju pobjede kod Malazgirta, kad god im nestane goriva,